Pozdrav drugari, moje ime je Aleksandar Đurović, tu sam kao Kraljevčanin, ne baš čist Kraljevčanin, tu sam radim, ali Kraljevo poznat kao sportista, pre biciklizam, sad ultramaratonac. Danas na ovom divnom seminaru imali smo različite teme. Moja tema je bila ishrana malo sportiste pred takmičenje i za vreme takmičenja, mada ja to volim često da kažem da je ta ishrana sportista bitna i tokom celog, da kažem, cele godine, znači celog života. Bitno je da posvetite deo tome, jer nije dovoljno samo voditi računa dan za pred takmičenje ili na samom takmičenju ishrani, nego da posvetite jednostavno taj, da kažem, što se bavite sportom, da bude i sportski način ishrane, svakodnevni način, znači da ne razdvajate to samo za trku ili za jedno takmičenje, da kažem. Moj savjet je da imate raznovrsnu hranu i da probate da je sami spremate, jer ukoliko sami spremate, ta hrana bude malo manje onako termički obrađena i znate šta ste stavili, koje sastojke u tome, evo kad jedete neku hranu koju poručite ili kupite negde usput. Znači, ipak je bolje malo za početak, kažem, za početak ono da sami spremate hranu i da malo vi vodite računa o tome da jedan deo te hrane budu ugljeni hidrati, proteini i neke dobre masti. Naravno, uvijek neka salata je dobar sastavni deo obroka i okvirno to su neke smjernice. I sad kažem što se tiče nekog takmičarskog dela, da imate dan ranije neko punjenje ugljenim hidratima, da budete dobro hidrirani, znači dosta tečnosti. A što se tiče ukratko, kažem, vezano za takmičenje, koliko su to neke kraće distance, neki gelovi danas su dosta popularni, nisu loši, kao izvor energije u toku samog takmičenja. I što se tiče hidratacije, na primjer jedna kao Hidrostar, nešto slično, ili neki izotonik je super stvar za hidrataciju u toku same. To je nešto ovako bukvalno o čemu smo detaljno pričali na seminaru, a evo ovako nešto. Hadi.